Mesna zajednica Stara Pazova u saradnji sa Udruženjem poljoprivrednika i Stare Pazove sprovela je efikasnu akciju uništavanja ambrozije u atarima Stare Pazove. Mi smo se dogovorili sa njima da oni sa njihovom mehanizacijom učestvuju. Mi smo finansijski na ostali način učestvovali da se u mesnoj zajednici našoj Stare Pazovi tretira ambrozija. E, e, vidjet ćemo da podignemo taj malo nivo svesti građana i naših poljoprivrednika do sljedeće godine da svi ipak po zakonu bi trebalo da tretiraju i da kose na svojim parcelama, njivama, a javne površine tu ćemo mi ovaj, biti zaduženi, tako da je to sada prvi put ove, ove godine tretirana ambrozija. I naravno radit ćemo na tome da se to podigne na viši nivo, na nivo cijele opštine Stara Pazova. Mesna zajednica Stara Pazova i ovom prilikom apelovala je na sve građane, prvenstveno na poljoprivrednike, da održavaju svoje parcele i njive u atarima Staropazovačke opštine. Na njih se posebno apeluje da koliko su u mogućnosti na vreme kose i tretiraju ambroziju.